A vi se vazi kako mi fali biće da to sve ako iscrpljeno. Snimio film, to me on nije znao, povodim 30 godina njegovog stvara. To je naša, moraš još dupe da se tifne. To je akcija bilo hapšenja sa pravom najboljom jedinicom policije. Kad da stisne? A on nije znao. On će ovdje biti sad i crtežist, koji sam ja. Ja, u utorak. Akvarijane će biti u utorak. Ja, ja. It's okay. Ja će. Importanța pentru mine, mă rog, ce importanță avea, trebuie să fie clasă.
Și atunci a fost ideea lui curator Sloven, de ce nu face niște abțibilguri, vă duceți și le lipiți în sfatul lui Ian.